Generalni sponzor serijala Studio Din vam predstavlja islamski davetski web portal www.studio-din.com. Tu možete naći najnovija audio predavanja za slušanje i download, zatim širok izbor ilahija na bosanskom, engleskom i arapskom jeziku, kao i video materijale o Allahovim ljepotama i opomenama, načinu uzimanja abdesta i klanjanje namaza po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pored multimedijalnog audio, video i fotomaterijala naći ćete i veliki broj islamskih knjiga i još mnogo toga. Studio Din u ime Allaha subhanahu wa ta'ala samo za vas. Islamski davetski online servis. Generalni sponsor serijala www.studio-din.com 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 www.studio-din.com. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon zahvale Allahu dželle šanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kažemo da govorimo još uvijek o zabranama i još uvijek se nalazimo u poglavlju o zabranama u koje imam ne bio uvrstio brojne naslove i stigli smo do zabrana koje govore o tome šta je zabranjeno govoriti i pričati. Pa smo stigli do sljedećeg naslova u kojem stoji bab tahrim qawlihi li muslimin ja kafir. O tome da je zabranjeno bilo kojem muslimanu reći o nevjerniče. Preneseno je od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma da je rekao: Kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Iza kale ređulu li ahihi ja kafiru, faqad ba'a biha ahaduhuma, fa in kane kema kale, wa illa rađa'at alaihi. Kada neki čovjek kaže svom bratu muslimanu o nevjerniče, jedan od njih dvojice je takav. Ako je uistinu on takav, onda je tako. Ukoliko nije, onda se ta riječ ili to što je rekao odnosi na njega i vraća se njemu. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Ebu Zer radijallahu anhu kaže nam da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallame kada je rekao: Men da'a ređulen bil kufri au kale aduvu Allah, wa lejse kedalike illa hara alaihi. Ko čovjeka pozove i kaže za njega da je nevjernik ili kaže da je Allahov neprijatelj, a to nije tako, vraća se njemu, to jest odnosi se na njega. Ovo su dva hadisa koje nam govore o jednoj veoma opasnoj stvari, a to je da druge klasificiramo ili da mi presuđujemo u vezi s njihovim imanom, odnosno neimanom ili nevjerovanjem. Mi što smo dužni jeste da dostavimo ono što znamo od znanja i da dostavimo od objave ono što znamo, a Allah Đelešanu nas nije da zadužio da ljudska srca polovimo i da gledamo šta je u njima. To je prepušteno njima. I kogod posvjedoči da nema istinskog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik i klanja namaz i obavlja ono što obavlja od ibadita, nije nam dozvoljeno reći za takvog čovjeka da je nevjernik ili nemusliman ili munafik ili licemir i tako dalje. Makar kod njega bile neke osobine toga, makar radio neka djela koja su svrstana u djela licemira, recimo kao što je laž, pronevjera i tako dalje. Jer to se sve odnosi na postupke i djela, a nije se željelo time reći da neko time izlazi iz vjere. Prema tome, ono što smo dužni u vezi s tim jeste da čuvamo svoj jezik i svoj govor od diranja i upadanja u tuđe časti, u tuđi moral, u tuđa vjerska osjećanja itd. A dužni smo da dostavimo od znanja ono što znamo. Postoji naime taj određeni kao pokret neki ili tako koji se zovu ehlu tekfir ili tekfir jednostavno itd. koji su svoje pero i svoj jezik i svoj govor usmjerili ka muslimanima i to često onima koji
klanjaju i obavljaju dio ibadeta i uistinu se osjećaju kao muslimani, želeći upravo njihov iman recenzirati, reducirati i tako dalje, što je veoma pogrešno. Baviti se inače drugim ljudima u tom smislu, u tom kontekstu, velika je greška. I Allah nas nije zadužio s tim. I što se tiče tekfira kao pitanja, ono uistinu postoji, međutim to je više pitanje kadija, sudija i ostalih ukoliko se dođe do toga, a nikako nije pitanje običnih ljudi, pogotovo onih koji ne posjeduju pravo znanje koje bi moglo biti vodilja i svjetiljka pogotovo u svemu tome. I zato ćemo vidjeti da često miješaju stvari, brkaju pojmove i upotrebljavaju termine i izraze koje ne priliče upotrebljavati za muslimane. Toga se trebamo pripaziti, toga se trebamo čuvati i ne bismo smjeli dopustiti svojim jezicima da tuđe časti diraju, naročito kada je u pitanju vjera. Dalje nastavlja Imam Nevevi i govori nam i kaže: "Nehyu anil fuhshi wal badai'il lisan." Zabranjeno je vulgarno govoriti i izgovarati nepristojne riječi. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Laysal mu'minu bit-ta'an wal-la'an wal-fahish wal-badhi." Kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Vjernik nije čovjek koji vrijeđa, niti koji mnogo proklinje, niti koji vulgarno govori ili izgovara ružne i nepristojne riječi." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opisujući vjernika kakav treba biti, odnosno kakav ne bi smio biti. Ovo nam je prenio Imam Tirmizi i kaže da je hadis dobar, hasan. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma kana al-fuhshu fi shay'in la shana, wa ma kana al-haya'u fi shay'in illa zana." Gdje god se nađe vulgarnost i u čemu god bude vulgarnost, ono to pokvari, izobliči ga. A gdje god se nađe stid i čednost, ukrasi ga. Znači, šta god da radimo, ako to bude vulgarno i ako bude nepristojnih riječi u vezi s tim, vidjet ćemo da će to biti, neće to biti onako kako treba i bit će malo deformisano, izgledat će ružno i tako dalje. A ukoliko to budemo radili sa stidom i sa čestitošću i čednošću, to će biti još ljepše i blistavije nego inače. Sljedeće što nam kaže Imam Nevevi da je pokuđeno i zabranjeno jeste usiljen govor, želja da se govori što rječitije upotrebom nekih nepoznatih ili manje poznatih riječi, naročito kada se obraćamo običnom svijetu, kaže Imam Nevevi. Prenio nam je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Halakal mutanatti'un qalaha thalathan." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Propašće ili propale su cijepidlake. Rekao je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme 3 puta. Naime, ovo se odnosi na sve stvari, na sve poslove, a naravno i na govor. A Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Inna Allaha yubghidu al-baligha min ar-rijali alladhi yatakhallalu bi-lisani kama yatakhallalu al-baqara." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme sljedeće: "Allah mrzi čovjeka koji pretjeruje u nekakvoj rječitosti, želji da se izražava nešto neuobičajeno i koji svojim jezikom prevrće kao što to radi krava." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, uporedio je to sa jednim poređenjem kako bi odslikao taj jedan ružan postupak tih ljudi koji na taj način usiljeno pokušavaju biti rječiti iznad drugih u svom govoru. A Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisa yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya
وأبعدكم مني يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. Kaže nam Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu rekao: meni su najdraži od vas i najbliži meni na kijametskom danu oni koji se najljepše ponašaju i ophode prema ljudima, a najmrži od vas i najudaljeniji od mene na kijametskom danu su oni koji mnogo pričaju, koji usiljeno pričaju i koji žele da pred drugima pokažu svoju visinu i svoju nekakvu nadmoć nad ostalima govorom i riječima. To nam je prenio Tirmizi i kaže da je hadis dobar. Znači i ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve selleme uči da u svom govoru trebamo biti umjereni, da trebamo biti riječiti, ali ne usiljeno riječiti. Znači ovdje se ne radi ni o kakvoj zabrani da se čovjek fino, lijepo izražava i tako dalje, da koristi podobne izraze, ali pokorava se ta nekakva usiljena i neprirodna rječitost upotrebom nekakvih nepoznatih izraza, neuobičajenih, naročito za ljude kojima se obraćamo i slično. Pogotovo se ovo odnosi kada je u pitanju vjera. Vjera, naime dužnost onih koji govore o vjeri jeste da je pojednostave, da je uproste i da bi mogli obični ljudi, slušalci, da prihvate to o čemu se govori. Jer mi o vjerskim stvarima ne govorimo zato da bi ljudi vidjeli koliko smo mi učeni i znani i slično, nego da bismo njima dostavili ono što im želimo reći i ono što bi oni trebali usvojiti i prihvatiti. To je cilj i to je prava rječitost. I zato nam u drugoj jednoj predaji Alija radijallahu anhu kaže: hadithu nase bima yefhamun, govorite ljudima onako kako vas razumiju, govorite im ono što razumiju i kako vas razumiju, a nemojte im se obraćati riječima, izrazima i rečenicama nakon kojih će oni ostati zabezeknuti, neće znati ni šta su čuli, ni šta trebaju od toga shvatiti, šta treba od toga prihvatiti i slično. Prema tome treba voditi računa o tome i dužni su oni koji govore naročito o vjerskim stvarima da vode računa o tome. A inače je pokuđeno i u bilo kakvom obraćanju drugim ljudima da se koristiti nekakve izrazi koji oni ne razumiju, koji su nepoznati među njima i tako dalje. Dalje kaže Imam Nevevi: pokuđeno je reći habuthet nefsi, naime zla mi je duša ili nepokorna mi je, loše mi je duši i tako dalje. I tako kažu učenjaci da to znači. A Aisha radijallahu anha kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la yaqulanna ahadukum khabuthat nafsi walakin liyaqul laqisat nafsi. Kaže nam Aisha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte govoriti zla mi je i nepokorna duša, nego recite latiset nefsi, što isto tako ima isto značenje, ali drugačiji izraz za istu stvar, samo što je malo ljepši. Jer riječ hubth u arapskom jeziku uglavnom znači nešto nečisto i nešto što nije lijepo. Kažu učenjaci, ova dva izraza su istog značenja, ali je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovim želio odgojiti ashabe i muslimane nakon njih da koriste samo lijepe izraze u skladu sa Allahovim riječima: kul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan, reci mojim robovima da govore samo najljepšim. Imamo i mi mnogo izraza u našem jeziku koje bi uistinu trebalo zamijeniti i vidjeti kako ih u najmanju ruku preispitati i staviti ih na šerijatsku vagu, jer učenjaci su veoma vodili računa i prije i danas o izrazima koje ljudi koriste u svom svakodnevnom govoru, jer u principu govor je veći dio ljudskih dijela u toku dana i čovjek puno više izgovori nego što uradi drugih dijela i zato je dužan voditi računa o tome, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli smo u brojnim hadisima, upozorava na to, a između ostalo kaže:
čovjek izgovori riječ i ne pridaje pažnju, misli da je to ništa nevažno, a zbog nje zaglavi džehennema 70 godina, odnosno bude bačen u džehennem 70 godina, kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje. Naime, dubine 70 godina, a vrijeme koliko će biti, samo Allah dželešanuhu zna. Također od tih riječi koje su pokuđene jeste nazivanje grožđa plemenitom lozom. Kaže Abu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tusammu al-inab al-karma, fa innal karma al-muslim." Nemojte grožđe nazivati plemenitim ili plemenitom lozom, jer plemenitost je musliman. Naime, ono, to je svojstvo muslimana da je plemenit i da oko njega širi se dobro. U drugom rivajetu: "Fa innamal karmu qalbul mu'min." Plemenitost je drugi naziv za vjernikovo srce, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A Vail ibn Hudžar radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La taqulu al-karmu, walakin qulu al-inabu wal-habala." Nemojte govoriti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, plemenita loza, nego recite grožđe ili samo grožđe. Znači, isto značenje za dvije riječi, dva izraza za isto značenje. Znači, samo recite grožđe. Ovim se naravno upozorava na ono što se pravi od grožđe, to je upravo vino, plemenito i tako dalje. I kod nas je taj izraz u upotrebi i upotrebljavaju ga mnogi i vidimo da ovdje to pokuđeno, što isto tako govori nam o tome koliko se računa vodi o upotrebi riječi i izraza i kako one moraju biti u skladu sa onim što Allah dželešanu voli i želi. Zabranjeno je ženi opisivati svome mužu ljepotu druge žene, osim u slučaju da to treba zbog šerijatski opravdanog razloga, kao što je brak i slično, kaže Imam Nevevi. Kaže nam Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tubashirul mar'atu al-mar'ata fa tasifaha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilayha." Neka nijedna žena koja vidi drugu ženu ne opisuje tu ženu svome mužu kao da je on gleda. Tako nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a znamo koje su uistinu loše posljedice takvog postupka. Tako da desi se da se neki ljudi donekle i zaljube i pođu misliti o nečemu što je apstraktno u principu, što možda i nisu vidjeli, a možda su i vidjeli i slično, i tako da može žena biti uzrokom te nemoralne veze koja može nastupiti ukoliko dođe do toga nakon tog opisa. Dalje kaže Imam Nevevi: "Pokuđeno je u dovi učiti: Allahu moj, oprosti mi ako hoćeš." Nego treba reći: "Allahu moj, oprosti mi." Znači, ne treba reći i biti nesiguran u dovi. Allah dželešanu je naredio da ga molimo, i mi ukoliko ga budemo molili, on nam je rekao odazvati se. I zbog toga smo dužni kada molimo da molimo riječima koje znači čvrstinu i koje znači odlučnost, da Allah dželešanu to hoće i može uraditi. Pa kaže nam Ebu Hureyri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La yekun lana ahadukum Allahumma ighfir li shi't, Allahumma irhamni shi't, liyazim al-mas'ala fa innahu la mukriha lah." Kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Nemojte u dovi govoriti: Allahu moj, oprosti mi ako hoćeš, Allahu moj, smiluj mi se ako hoćeš." Čvrsto recite i tražite, jer Allaha niko ne može prisiliti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A u Muslimovom rivajetu: "Walakin liyazim wal yu'zim ar-ragba fa inna Allah ta'ala la yata'azzamuhu shay'ata." Neka čvrsto moli i neka pokazuje veliku želju za dovom, jer Allah dželešanu nije ništa veliko od onoga što da. Znači, nema toga što Allah dželešanu ne može dati, a između ostalog i oprost i svoju milost.
Prema tome, ovi hadisi, kao kažu učenjaci, došli su iz dva razloga. Prvi razlog je ovo što smo rekli maloprije, ta neodlučnost i nesigurnost hoće li nam Allah dželešanu oprostiti. A drugi razlog, kažu naši učenjaci, u tim riječima kad kažemo Allah moj oprosti mi ako hoćeš ili smiluj mi se ako hoćeš, kao da u neku ruku mi pokazujemo da nam je to nešto nepotrebno. Znači malo ružno zvuči, kao da nama to ne treba nešto, pa eto ako hoćeš oprosti nam, ako nećeš ne moraš. Tako zvuči zbog toga što te riječi ružno zvuče, imaju ružno značenje, mogu se ružno shvatiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da ne radimo tako, nego da pokažemo svoju veliku želju za oprostom i za Allahovom milošću u svojim davama i da ga molimo za ono što nam treba. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Idza da'a ahadukum falyazim al-mas'ala wa la yaqulanna Allahumma in shi'ta fa'atini fa innahu la mustakriha lah." Kada nešto tražite od Allaha dželešanu u dovi, tražite to čvrsto jasnim riječima, znači nedvojbenim, i nemojte govoriti Allahu moj ako hoćeš daj mi, jer Allaha dželešanu niko ne može prisiliti. Dalje kaže imam Nevevi, pokuđeno je reći što hoće čovjek, što Allah hoće i taj i taj čovjek. Ili kako to u našem narodu često kažu, Bog pa ti, ili da nije bilo Allaha dragog i tebe i tog čovjeka i tako dalje. Znači sve su to riječi koje su pokuđene i koje su u jednu ruku i mali širk, koji je jedan od velikih grijeha. Huzayf ibn al-Yamar radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La taqulu ma sha'a Allahu wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha'a Allah thumma sha'a fulan." Nemojte govoriti šta hoće Allah i taj čovjek, nego recite samo šta hoće Allah, potom taj i taj. Znači, nakon toga taj i taj čovjek. Da bi se napravila tu razlika između Allahove volje i volje tog čovjeka, pa i u riječima. Jer ovdje je problem u riječima. Može neko reći, ja ne mislim naravno da je volja tog čovjeka jednaka Allahovoj volji. Naravno da ne misliš, jer kad bi to mislio, to bi bio veliki širk. Ali ovdje se radi o tome da je to u riječima tako iskazano i zbog toga jeste mali širk, što je veliki grije i što ne bi smjelo da bude. Jer od malog širka ne smijemo shvatiti da je to i mali grije. On je veliki grije. Dalje kaže imam Nevevi, pokuđeno je nakon jacije namaza razgovarati i biti budan. Kaže imam Nevevi, wal muradu bihi l-hadithu alladhi yakunu mubahan fi gajri hadha l-wakt, wa fijaluhu wa terkuhu seva, fa amma l-hadithu l-muharrama wal makruh fi gajri hadha l-wakt, fa huwa fi hadha l-wakt ašeddu tahriman wa kerahatan, wa amma l-hadith fi l-khayri ke mudakirati l-ilmi wa hikayati s-salihin, wa makarib l-akhlaq, wa l-hadith ma l-dhaif, wa ma talibi hađa, wa naha dhalik, fa la kerahati fihi, bel huwa mustahab. وكذا الحديث لعذر عارض لا كراهة فيه وقد تظاهرت الحديث الصحيح على كل ما ذكرته. كاجي امام نبوي زابرنا ili pokuda ovog razgovora odnosi se na dozvoljeni govor koji je dozvoljen u drugim vremenima, znači u toku dana, a ostaviti ga ili govoriti je isto što se tiče nagrade. Ali što se tiče zabranjenog govora ili pokuđenog u drugim vremenima, u ovom vremenu je još više zabranjen i još više pokuđen. A što se tiče govora koji je hajr, koji je dobro, kao što je učenje znanja, kao što je govor o dobrim ljudima koji su živjeli prije nas i o lijepom ahlaku, moralu, ili razgovor sa gostom, ukoliko imamo goste nakon jacije ili neko nešto traži od nas, i slično, to nije pokuđeno. Šta više, to je pohvalno i poželjno. Isto tako, ukoliko se desi nešto nepredviđeno, nema nikakve smetnje, nema pokude da se razgovara i da se priča nakon jacije namaza. Brojni su vjerodostojni hadisi koji
potvrđuju ovo što sam naveo, kaže imam Nevevi. Znači, iz ovoga Nevevijevog govora možemo razumjeti sljedeće. Ukoliko je govor mubah, nema u njemu nekog hajra i nešto slično, onda je nakon jaci i namaza pokuđen, jer to je vrijeme kada se trebamo odmoriti, spavati i slično i pripremiti za ibadete koje smo dužni obaviti noću ili eventualno na sabah ustati. A ukoliko je traženje znanja nakon jaci i namaza, kao što je ders, kao što je predavanje, kao što je učenje, kao što je gost ili razgovor sa suprugom i tako dalje, onda u tom slučaju nije pokuđeno i nema nikakve smetnje. Abu Berze radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prezirao spavanje prije jacije, a nije volio govor nakon jacije. Znači, nije volio da ljudi spavaju prije jacije zbog bojazni da neće ustati na jaciju, a nije volio ni da se priča i provodi vrijeme nakon jacije u praznoj priči, bespotrebnoj, zato što postoji opasnost da neće ustati na sabah. A Abdullah ibn Umar radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao jaciju pred kraj svoga života. Kada je predao selam, rekao je: ara'aytakum laylatakum hadhihi fa inna ala ra'si mi'ati sana la yabqa mimman huwa ala dhahri al-ardi al-yawma ahadun. Vidite li ovu noć, odnosno znate li šta je u ovoj noći vašoj? Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavlja i kaže: kada se navrši 100 godina od ove noći, na zemaljskoj kugli neće niko ostati živ ko je na njoj danas. Kakve veze ovaj hadis ima sa ovim naslovom, jer ovdje govorimo o govoru nakon jacije namaza? Ima veze zato što ovaj hadis potvrđuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio nakon jacije namaza, jer je predao selam ovdje, koristan govor, što znači da je dozvoljeno, ukoliko u pitanju znanje ili nešto slično, da govorimo nakon jacije namaza. Dalje, ovaj hadis je isto tako dokaz za brojne druge mesele, pa između ostalog i da Hidr nije živ, jer da je bio živ čak do tog vremena, ovaj hadis ukazuje da ne bi ostao živ, jer je uistinu jasan, jer kako se kaže, ala dhahril ard, znači na zemaljskoj kugli, na zemaljskoj kori, neće ostati niko živ ko je danas, odnosno te noći živ. Enes radijallahu anhu kaže nam da su čekali poslanika sallallahu alejhi ve selleme da klanja jaciju namaz, ali je došao tek kada je bilo gotovo pola noći i klanjao je jaciju. Nakon toga je održao jedan kraći govor u kojem je rekao: ela inna nase kad sallav thumma raqadu wa innakum len tezalu fi salatin man tadartumu salate. Neki ljudi su klanjali, a onda legli spavati, ali vi ste u namazu sve dok iščekujete namaz, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sve dok čovjek čeka namaz i iščekuje ga, on ima nagradu kao da klanja i kao da je u samom namazu. A i ovaj hadis, kao i prethodni, govori da je dozvoljeno govoriti o znanju i koristan govor nakon jacije namaza. Kaže imam Nevevi, također je zabranjeno ženi da ne daje muževo pravo u postelji kada je pozove, bez opravdanog šerijatskog razloga. Kaže nam Ebu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ida da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat fa bata ghadban 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih. Kada supruga odbije muža koji je pozove u postelju i on zanoći srdit na nju, meleci je proklinju sve do sabaha, sve do zore. Ovo su nam prenijeli imam Buhari i Muslim. U drugom rivajetu stoji hatta tarđija, sve dok mu se ne vrati. A u nastavku kaže imam Nevevi, zabranjeno je ženi postiti dobrovoljni post ako je muž kod kuće
osim s njegovom dozvolom. Znači, ukoliko muž nije na putovanju, zabranjeno je postiti dobrovoljni post bez njegove dozvole. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahid illa bi idnihi wa la ta'zan fi baytihi illa bi idnihi." Nije halal ženi da posti dobrovoljni post kada je čovjek kod kuće, osim s njegovom dozvolom, i nije dozvoljeno uvoditi u kuću bilo koga osim s njegovom dozvolom. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Znači, razlog zabrane ove je upravo to da muž ne bi imao nekakvih uskraćivanja u odnosu na svoju suprugu, tako da bi uvijek mogli biti tu jedno za drugo dostupne. Dalje kaže imam Nevevi, zabranjeno je, sada naime govori o zabranama u vezi s namazom, a inače namaz je jedan od najvažnijih ibadeta koji čovjek mora obaviti i naravno da postoje određeni postupci i dijela koja su pokuđena u tom namazu i koja ne bi trebalo raditi i praktikovati. I zato će imam Nevevi ovdje u nekoliko sljedećih naslova spomenuti šta je to pokuđeno u toku namaza raditi. Pa kaže ovdje, zabranjeno je naime da se muktedija ili mum diže sa rukua i sa seđde prije imama. Ako imam klanja, muktedija koji je iza njega ne smije se dizati prije njega. Nažalost, postoji u našim džamijama jedna greška koja je primjetna, maltene gdje god dođeš na džemat, a to je da čim imam kaže Allahu Akbar ili pođe izgovarati riječ Allahu Akbar, vidimo da ljudi se dignu prije njega. To nije ispravno, to nije dozvoljeno i to može pokvariti namaz čovjeku koji tako radi. Prema tome, ne bi to smjelo tako da se radi, zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu koji je zabilježio imam Buhari kaže nam: "Ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yaj'al Allahu ra'sahu ra's himar aw yaj'al Allahu suratahu surata himar." Zar se ne bojite ako budete dizali glavu prije imama, da će Allah vašu glavu pretvoriti u magarećiju glavu, ili da će vaš izgled pretvoriti u magareći izgled? Ovo su nam prenijeli imam Buhari i Muslim. Znači, prijetnja nije mala, prijetnja je velika, i zbog toga, kažu učenjaci, to je haram, zabranjeno, i nije samo pokuđeno, i kvari namaz čovjeku koji ide prije imama. Zato ako klanjamo za imamom, dužni smo sačekati da on izgovori i ispravi se, a onda mi za njim. Allahu akbar i ispravi se, nakon toga idemo mi, a nikako prije njega. Nikako prije njega. Dalje, isto tako, pokuđeno je stavljati ruke na bokove u toku namaza. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam: "Nuhija anil hasri fis salati." Stavljanje ruku na bokove u namazu je zabranjeno. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme ga zabranio. Također u namazu je, odnosno pokuđeno je klanjati namaz ukoliko čovjek ima potrebu za velikom ili malom nuždom, ili ukoliko je gladan, a hrana je već postavljena. Kaže Aisha radijallahu anha da je čula poslanika kada je rekao: "La salate bi hadrati ta'am, wala huwa yudafiuhu al-akhbathan." Ne treba klanjati kada je sofra postavljena i kada čovjek ima potrebu da izvrši veliku ili malu nuždu. Znači, ovo nam je zabilježio imam Muslim i govori nam o dva slučaja. Prvi slučaj je kada je čovjek gladan, a sofra je već postavljena i ne bi trebao u tom slučaju klanjati, može, ukoliko namasko vrijeme ne izlazi, tada u tom slučaju može sjesti, jesti i nije dužan čak ni na džemat otići, jer u tom slučaju njegov namaz neće biti dobar, neće biti pribran i sabran u namazu, bit će rasijan, jer iza sebe ostavio hranu koju želi. I zato kažu naši učenjaci, ne mora žuriti, ako je već takav slučaj, čovjek je gladan, hrana postavljena, neka sjedne, jede
i najede se, i onda ako stigne na džemat stigne, ako ne onda neka klanja kod kuće sam. Zato što je cilj namaza upravo da čovjek bude sabran i da nema nikakve smetnje da ga klanja. Dalje, kada je velika ili mala nužda, znači ukoliko čovjek ima potrebu za vršenjem velike ili male nužde, ne treba u tom stanju klanjati. Jer naravno da u tom slučaju ne može biti pribran u namazu i ne može biti skrušen zato što to mu odlači pažnju. I zbog toga treba prvo izvršiti veliku, odnosno malu nuždu, abdestiti se, pa onda klanjati što stigne od džemata, ako stigne na džemat, ukoliko ne, onda će klanjati sam. Dalje, kaže Imam Nevevi, pokuđeno je ili zabranjeno je dizati pogled u nebo u toku namaza. Znači, kada klanjamo, zabranjeno nam je dizati pogled u nebo i gledati u nebo. Kaže Enes ibn Malik radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-sama' fi salatihim?" Fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala: "La yantahunna an dhalik aw la tukhtafanna absaruhum." Šta je s ljudima? Šta to rade ljudi koji dižu pogled ka nebu u toku namaza? Potom je rekao teške riječi na račun toga, pa između ostalog je rekao: ili će prestati, ili će im biti, ili će im Allah oduzeti vid. Ovo nam je prenio Imam Buhari. Znači, ovdje vidimo da je isto tako to zabranjeno i da postoji određena prijetnja u vezi s tim. A razlog tome je što su u početku uistinu tako i klanjali. Naime, u početku Islama, kada je namaz tek propisan, u toku namaza gledali su ka gore, jer mešćid nije bio natkriven. Poslanikova džamija u to vrijeme nije bila natkrivena, bili su to samo zidovi i ljudi su klanjali na pijesku. A onda je došla zabrana i naređena je da se gleda na mjesto sežde, i došla je zabrana da se diže pogled ka nebu, i vidimo da ovdje postoji čak i ta određena prijetnja. Prema tome, u toku namaza gledamo na mjesto sežde, a nikako gore. Dalje, kaže Imam Nevevi, pokuđeno je okretati se u namazu bez potrebe. Aisha radijallahu anha kaže nam da je pitala jednom prilikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem o okretanju u namazu, pa je rekao: "Huwa ihtilasun yahtalisuhu shaytanu min salati al-abd." To je krađa koju šejtan uspije ukrasti od čovjekovog namaza. Znači, vidimo da ovdje to okretanje poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripisuje šejtanu i da je on taj koji uzrokuje upravo to okretanje. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iyyaka wal iltifata fi ssalati, fa innal iltifata fi ssalati halaka. Fa in kana la budda fa fi at-tatawwu la fi al-fariidha." Rawahu at-Tirmidhi. Naam. Kaže nam da je poslanik sa selam ovom hadisu rekao: "Nipošto se ne okreći u namazu, jer to je propast. A ako baš moraš, neka to bude na fili, a nikako na farzu." Ovo nam je prenio Tirmizi, kaže da je dobro. Međutim, učenjaci ovaj hadis kritikuju. U njegovom lancu prenosilaca nalazi se jedan prenosilac koji je slab. Zato ovaj hadis je slab i prema tome svejedno radilo se o farzu ili o na fili. Pokuđeno je okretati se bespotrebno, gledati lijevo, desno i tako dalje, nego u namazu smo dužni biti skrušeni, gledati ispred sebe i misliti na ono što učimo i pred kim stojimo. Dalje nastavlja Imam Nevevi govoriti o zabranama u vezi sa namazom, pa kaže nam: "Zabranjeno je klanjati prema kaburu." Znači, zabranjeno je da se između čovjeka i njegove kible nalazi kabur. Kaže nam Ebu Mrthad Kernaz ibn Husayn radijallahu anhu da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: "La tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alayha." Ne klanjajte okrenuti prema kaburovima niti sjedajte na njih. Znači, nemojte klanjati prema njima i nemojte sjedati na njih. Znači, ovaj hadis koji je zabilježio Imam Muslim govori nam o dva propisa. To je da je zabranjeno klanjati prema kaburu, i drugo, da je zabranjeno sjediti na njima. Dalje, kaže Imam Nevevi, zabranjeno je prolaziti ispred klanjača.
Ebul Džuhejim Abdullah ibn al-Harith ibn Samma al-Ansari radijallahu anhu kaže nam da je čuo poslanika sallallahu, odnosno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi." Kaže ravi: "La adri, qala 40 yawman aw 40 shahran aw 40 sana." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu kaže nam: kada bi znao onaj ko prolazi ispred klanjača kakav grijeh čini, bolje bi mu bilo da stoji 40 nego da prolazi ispred njega. Kaže prenosilac: ne znam da li je rekao 40 dana, 40 mjeseci ili 40 godina. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. U Bezarovom sunenu, u Bezarovoj zbirci hadisa, stoji da je to 40 godina. Ali nije važno koliko je važno ono što ovaj hadis poručuje, a to je da je prolazak ispred klanjača veliki grijeh i da ne bi to trebalo raditi. Šta se smatra prolaskom ispred klanjača? Kažu učenjaci, klanjač ima pravo od džamijskog prostora samo onoliko koliko može pasti na seđdu, znači od mjesta gdje stoji, od njegovih stopala pa do mjesta gdje pada na seđdu. To je njegovo pravo i to se smatra, ako čovjek prođe između toga, to se smatra prolaskom ispred klanjača. Međutim, ako se udalji jedno od toga pola metra ili više, onda u tom slučaju ne smatra se da je prošao ispred njega i ima pravo prolaziti tu. A klanjač je dužan da stane na mjesto, da ima sutru, da ima perdu ispred sebe, koja će ga zaštititi od prolaska ljudi između njega i njegove sežde. Znači on je dužan da nađe, da klanja prema toj perdi, da se približi toj perdi toliko da može učiniti seždu. Prema tome, to su sve propisi koji su došli u vezi s tim, a onda ako neko želi proći ispred njega, ima pravo da ga spriječi, da iskruži ruku i ne dozvoli mu prolazak, a ovaj koji bude upozoren na to, treba da obiđe ga i na neki drugi način prođe na to mjesto. Prema tome, to je dužan klanjač, a oni koji prolaze, dužni su da paze da ne prolaze ispred njega, ukoliko nije nužda. Dalje kaže imam Nevevi u vezi s ovim: pokuđeno je da čovjek počinje klanjati na filu kada je muezin počeo učiti kamet, svejedno bilo to sunnet ili neka druga na fila. Znači kada se uči kamet ne treba počinjati klanjati na file, naprotiv, ukoliko imamo vremena da do kraja ikameta završimo na filu, završit ćemo je, pa ćemo pristupiti namazu da stignemo početni tekbir zajedno sa imamom donijeti, a ako ne, onda ćemo prekinuti na filu, svejedno bila ona sunnet ili neka druga na fila. Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Idha uqimati salatu fala salata illa al-maktuba." Kada se prouči kamet za namaz, onda se ne klanja ništa drugo osim farza. Ovo nam je zabilježio imam Muslim. Znači, kada nastupi kamet, u tom slučaju ne treba počinjati na filu. Ali međutim, ovdje imam Nevevi precizirao je, pa je rekao početi na filu. Nije uopšte govorio o na fili koja je već početa. Zato kažu naši učenjaci, ako je čovjek već počeo na filu prije ikameta, onda ako ima vremena da je završi do kraja ikameta, neka je završi. Ukoliko nema vremena, prekinuće i nije dužan naklanjati poslije. Jazakumullah khairan wa ahsan ilaykum. Poštovani slušalci, ovim ćemo završiti naše današnje druženje u serijalu emisije Dženetske vašće, ali svakako zakazati naše novo druženje koje je već sutra na programu u terminu od 14:30. kada u serijalu emisija Ocija i poslanstva pojašnjavamo životopis, odnosno siru Allahog Rasula, poslanika Muhameda, ali i sam. Toliko da vas Allah Jalšanu nagradi najboljom nagradom, podravim vam svaki hajr i svako dobro. Subhanak Allahumma wa bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruke wa atubu ilayk. Do slušanja. Veselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.